Dobar dan, poštovani gledaoci, pratite prvi pregled vijesti televizije OBN. Zbog obilnih poplava i kiša na području Tuzlanskog kantona pokrenulo se nekoliko klizišta, od kojih su neka direktno ugrozila i pojedina naselja i njihove stanovnike. Na relaciji od Brčanske Malte prema naselju Solina pokrenuto je klizište preko puta glavne kasarne. Na telefonskoj liniji je kolega novinar Boro Đukić. Boro, kakve informacije, nažalost, nije, ali evo, u svakom slučaju mislim da imamo ponovo vezu sa Borom. Boro, da li se čujemo? Ne, još uvijek. Dakle, prema prvim informacijama nema i izjavama očevidaca, praktično se pokrenulo ogromno obližnje brdo u Tuzli koje je uzrokovalo klizište koje je do sada ugrozilo dvije kuće čiji zidovi su popucali i prijeti im opasnost od potpunog urušavanja. Postoji mogućnost da pomenuto klizište ugrozi i zaprijeti glavnoj magistrali prema naselju Solina, kojom se svakodnevno saobraća na hiljade vozila. Također, lokalni put prema naselju Badre je u potpunosti zatrpan i blokiran prema riječima stanovnika tog područja. Ne primijeti se traka kao i nikada ranije. Boro, da li se čujemo sada? Dobar dan, Rasme, tebi dobar dan svim gledalcima prvog pregleda vijesti televizije OBN. Veze su jako loše, evo ja tebe čujem, nadam se da i ti čuješ mene. Čujemo te. Evo, kakva je trenutno situacija u Tuzli? Upravo čitam informacije kada je u pitanju veliko pokrenuto klizište na području Soline u Tuzli. Da, pa evo ja imam informacije što se tiče tog klizišta. Evo, zbog obilnih kiša i poplava na području Tuzlanskog kantona pokrenulo se nekoliko klizišta od kojih su neka direktno ugrozila naselja i stanovnike. Na relaciji od Tuzlanskog naselja Brčanska Malta prema naselju Solina pokrenulo se klizište preko puta glavne kasarne. Prema navodima očevidaca, praktično se pokrenulo ogromno obližnje brdo koje je do sada ugrozilo dvije kuće čiji su zidovi pokucali i prijeti im opasnost od potpunog urušavanja. Postoji mogućnost da pokrenuto klizište ugrozi i zaprijeti magistralnom putu M4 Tuzla-Zvornik kojim svakodnevno saobraća na hiljade vozila. Također u naselju Badre u potpunosti je uništen lokalni put. Za sada nema žrtava, iako je od klizišta direktno ugroženo više od 60 osoba. Ni najstariji stanovnici ne pamte katastrofalne padavine i ovolika klizišta ovih razmjera. U ovom naselju ugroženo je i 40 stambenih objekata. Boro, vrlo kratko, imaš li informacije kada su u pitanju ljudski životi i kada su u pitanju informacije iz kantonalne civilne zaštite? Pa iz kantonalne civilne zaštite dobio sam informaciju da za sada nema žrtava, nekoliko porodica je evakuisano iz talesijskih naselja Hidani i Hrasno, također iz Tuzlanskog naselja Slavinović juče evakuisano 8 porodica, za sada žrtava nema, iz službe hitne pomoći Doma zdravlja Tuzla također sam dobio informaciju da su tokom jučerašnjeg i današnjeg dana očekuje povećan broj intervencija. Za sada nema, znači, žrtava, samo su neke osobe doživjele šokove i pale su jednostavno na zemlju, nisu više mogli da gledaju šta se to dešava sa njihovom imovinom. Boro, velika hvala za ovo javljanje i uključenje u OBN Info. Mi idemo dalje i to idemo do Maglaja. Na liniji je Faris Habibović, pomoćnik kada je u pitanju evakuacija stanovništva na području ove općine. On nam se javlja iz Tuzle. Farise, kakve vi informacije trenutno imate kada je u pitanju područje općine Maglaj? Prije svega, dobar dan. Dobar dan. Informacije koje ja imam iz Magle trenutno su jeste da se vodostaje, odnosno voda iz samog grada povlači polako, nije se skroz povukla, ali se povlači. U ovom trenutku naš najveći problem jesu klizišta koja se javljaju u okolnim selima. Imamo jedno klizište u Bradićima gdje je ugrožen oko 500 stanovnika i sva naši ljudi, ljudski resursi su upireni u kabat braćima. Naravno, svi oni koji su ugroženi trenutno u gradu i oko grada, kraj korta rijeke Bosne, čamci pojedinačno i helikoptere spašavaju li. Ovim putem bih htio da apelujem na sve građane širom Bosne i Hercegovine kao i građane van Bosne i Hercegovine da prikupljaju pomoć i donacije kako u hrani, vodi, lijekovima i da šalju ka Maglaju. Također bih volio da apelujem na elektrodistribuciju da, pošto se nivo Bosne povlači, da
što prije, ukoliko je mogućnosti da uspostavi električnu energiju na teritoriji općine Maglev, tako kako bi grad mogao da zaživi i da profunkcioniše. Hvala vam velika za ovo javljanje u OBN Info. Mi ćemo pokušati stupiti u nastavku naše informativne emisije i sa VD direktorom civilne zaštite. Dok se to ne desi, kažu da je putni pravac Jajce Banja Luka apsolutno u prekidu. Saobraćaj je preusmjeren preko Mrkonjić grada, izjavio je danas načelnik Jajca Edin Hoza. Na području ovog grada, gdje je Vrbas poplavio jednu industrijsku zonu, pritoka Rika i manji broj kuća u naselju Skela, najveća opasnost trenutno prijeti od klizišta u više naselja, kao u Gornjoj Vrbici, sjeverozapadno preko Mrkonjić grada. Na liniji trenutno imamo gospođu Fatimu iz vodovoda kantona Sarajevo. Gospođo Fatima, dobar dan vama želim. Evo, interesuje nas u ovim momentima kada je situacija zaista alarmantna u cijeloj zemlji. Da li nam je voda za piće pitka? Pa, kvalitet vode, dobar dan prvo vama i vašim gledalcima. Da, situacija je stvarno kritična u cijeloj BiH. Pa evo i kanton Sarajevo. Kvalitet vode u sistemu javnog vodosnabdjevanja koji je u nadležnosti našeg preduzeća je pod redovnom kontrolom. Eto, to može biti neka i utjeha dijelu stanovnika, jer evo radimo i kontrole dodatne u dijelovima grada koji su uslijed obilnih padavina poplavljeni. Ponovit ćemo, znači sve što je u sistemu javnog vodosnabdjevanja, u distributivnom sistemu gradskog vodovoda, ispravno je. Voda je kvalitetna i u skladu sa zahtjevima pravilnika o zdravstvenoj ispravnosti vode za piće. Međutim, trenutno imamo i službe za proizvodnju i distribuciju vode. Dobili smo informaciju prije pola sata da je aktivirano klizište u naselju Ugorsko i tamo je trenutno isključeno, naselje je kompletno isključeno iz sistema vodosnabdjevanja zbog klizanja terena. A imamo i dojave sa terena da je i vodovodna cijev u kritičnom stanju, možda je već i pukla, ja ne znam to. Evo, čekamo nove informacije upravo od rukovodioca službe za proizvodnju i distribuciju vode da nam se javi, jer to je jedno veće naselje i mislim kritično je i u tom naselju. Ostalo u kantonu Sarajevo, gradski vodovodni sistem pokriva i stanovništvo, imaju vodu, osim potrošača koji se snabdijevaju sa izvorišta Uroševo Vrelo, i ono je isključeno. Tamo se potrošači snabdijevaju putem cisterni. Zbog trenutne hidrološke situacije sva gravitaciona vrela na području kantona Sarajeva su zbog zamučenosti vode isključena iz sistema vodosnabdijevanja. Hvala vam velika, gospođo Fatima, na ovom izvještaju. Mi na liniji imamo i portparolku Elektroprivrede Bosne i Hercegovine, Mitetu Kurcpahić. Dobar dan, Miteta, želim. Dobar dan. Kako ste vi danas? Pa, moramo biti dobro. Moramo. Recite mi, molim vas, evo, čuli smo sada izvještaj kada je u pitanju vodosnabdjevanju u kantonu Sarajevo, pa da krenemo od kantona Sarajevo. Šta je sa kantonom Sarajevo kada je u pitanju elektrodistribucija? Naše elektromonterske ekipe uspjele su sinoć osposobiti objekte s kojih se napaja naselje Osijek na Iliđi, tako da svi potrošači u ovom dijelu grada imaju električnu energiju. Na području Novog grada 4 trafoa su puštena pod napon, međutim, još uvijek je bez napajanja oko 400 potrošača. Na području naselja Svrake klizište je ugrozilo našu trafostanicu i bili smo primorani na njeno isključenje iz napona. Međutim, sektor održavanja poduzeo je aktivnosti na iznalaženju novog rješenja za napajanje potrošača koji nisu ugroženi klizištem. U industrijskoj zoni prijeti Svogošća, pušteni su pod napon svi ispravni interni kablovi u krugu zone, a tokom dana pristupit će se opravci neispravnih kablova. Još jedan manji broj potrošača u Vogošći je bez snabdjevanja dok je ono u potpunosti normalizovano u Ilijašu. Recite mi, gospođo Mihtata, kada je u pitanju dakle elektrodistribucija u ostalom dijelu Federacije Bosne i Hercegovine, šta se dešava? Je li Maglaj i dalje odsječen? Da. Dalje je najteža situacija u Maglaju. Kompletan grad je bez napajanja. Situacija je nepromijenjena i u Zavidovićima. Dakle, na ovom području, na području Zeničko-Dobojskog kantona, bez napajanja električnom energijom je oko 27.000 naših kupaca. I evo, odmah ćemo do Srednje Bosanskog kantona, tamo je oko 2.000 kupaca potrošača bez električne energije. Je li imate isključena na području Ključa? Da, nije samo na području Ključa, u Unsko-Sanskom kantonu, a to je posljednja informacija,
Bez napajanja je oko 1570 kupaca u Bihaću, Ključu i Sanskom mostu. Dakle, ukupno oko 1570 u ove tri općine. Kako vaše ekipe izlaze na kraj, obzirom da neki zaista rade i po 48 sati? Da. Naše ekipe su zaista pripravne od prvog trenutka kada nas je zadesilo ovo nevrijeme, rade bez prestanka. Ono što nama jeste u ovim trenucima olakšavajuća okolnost, to je smanjenje intenziteta padavina i njihov potpuni prestanak na pojedinim područjima, što nam omogućava lakši pristup do onih objekata do kojih je do sada bilo izuzetno teško, odnosno nemoguće doći. Pod napon se puštaju objekti koji nisu pod vodom, odnosno svi energetski objekti čije puštanje pod napon ne predstavlja opasnost i ne ugrožava bezbjednost stanovnika. Ja ću vas samo zamoliti da ne izostavimo informaciju iz Tuzlanskog kantona, dodaću još samo nju, da je bez napona, odnosno van sistema, i dalje jedan broj dalekovoda i trafoa koji su isključeni iz preventivnih razloga. Gore imamo na tom području otežano snabdjevanju Gračanici, Tuzli, Lukavcu, Živinicama, Srebreniku, Kladnju, Sapni, Čeliću i Teočaku. Hvala vam velika za ovo javljanje, gospođo Mithata. Nama dobra vijest naime stiže iz sarajevskih naselja. Voda koja je jučer poplavila iliđanska naselja Dogledi, Hendekuša i Osijek u okolini Sarajeva jutro se povukla. Nakon drame koju je stanovništvo ovog naselja proživljavalo u protekla dva dana, vodostaj je opao i voda se povukla u svoja korita. Mnogo je drugačija situacija, znači vodostaj je opao za nekih 70 centimetara sigurno. Nisu, znači sva voda se povukla, osim jedne kuće gdje imaju podrumske prostorije, znači tu bude do nakon dva mjeseca iz tu bit vode stajati u toj kući. Najteže je na području Sarajeva, trenutno u vogošanskim naseljima Svrakeći i stanovnici su ostali bez domova uslijed klizišta koje je sinoć pokrenuta. Evo priloga od jutros. Mještani naselja Svrake jutro sa pločnika posmatraju svoje porušene domove. Ostali su bez ičega, ali su, kako kažu, sretni što su preživjeli. Trpao sam djecu u auto, krenuo, znači iza mene se ruši sve. Komšiluk, to je panika, to je hrpa, to je, ja ne znam, neopisivo, jednostavno neopisivo. U dijelovici sekunde, znači samo u dijelovici sekunde sve nestaje, sve ruši. Znači što se stvaralo godinama, u dijelovici sekunde je nestalo. Jedino odagere, brojka onda može više šta šta. Koje godine je bilo? Pa neću, 69. godine, kada je poplava bila, odnosno na mostu. Na tri mjesta je vodala dole most, na tri mjesta. I tada je isto porušilo kuće, ali nije bilo selina, nije bilo ništa ovako posebno nešto. Na jedan put je dimnjak, ko za cigaru puće, rekao, ženo od ovog nema ništa, šta je, tone sve ode u obrdu. Sad mam predkuću, evo gore u šumi, puće ko da je avion se srušio. Krenu brdo, štaravalo ga avina, pade. Ovdje uspijem samo za sekundu da ne propadnem u rupu. Ovdje sletio nameđu. Za sekundu je sve uzdo krenulo i kuća puca i pada. U Odronu je povrijeđeno troje ljudi. Stanovnici naselja neposredno pred nesreću uspjeli su napustiti svoje domove. Brzom intervencijom policije i pripadnika civilne zaštite svi su evakuisani i niko nije ostao zarobljen u uništenim objektima. Prije nego što čujemo informaciju o vremenu, dužni smo kazati kako je i u Banja Luci zaista proglašeno stanje, vanredno stanje i da je jako teško u cijelom gradu. Naime, trebali smo uključenje imati iz civilne zaštite Republike Srpske, ali nisu u funkciji telefonske linije, tako da ovog javljanja nemamo. Ali evo da pogledamo što nam to meteorolozi kažu. Kažu od ponedjeljka bolje, nadam se. Ovo su zaista najobilnije padavine koje smo imali od kad vršimo mjerenja. Već su, što se tiče nekih mjesečnih vrijednosti, svud je ta vrijednost premašena. Imamo jako velike padavine, uobičajeno stotine i preko 200 litara kiše po metru kvadratnom toku 15 dana. Ono, dosta su obilne padavine, pogotovo ovaj centralni i sjeveroistočni dio Bosne. Situacija je više nego kritična, jer s obzirom da je više nema, ta voda nema gdje da ode, pozivni rezervoari su puni vode i kiša još uvijek pada, još uvijek i nastavit će padati još 24 sata neprestano, to je zaista već alarmantno. Tek očekujemo od subote slabljene padavina, znači u subotu već slaba kiša tokom dana, vrlo slabo malo kiše, u nedjelju prestanak padavina, nešto prolazno još malo u ponedjeljak,
i znači čekam jedan prije stabilizacije. Toliko u prvom pregledu vijesti, javit ćemo se sa novim informacijama što prije. Hvala za pažnju i doviđenja.